Zastupnik u Europskom parlamentu Tonino Picula održao je predavanje o lobiranju u Europskoj uniji. Studentima odjela za ekonomiju i poslovnu ekonomiju te odjela za komunikologiju sveučilišta u Dubrovniku približuje zagovaranje interesa i situaciju u europskim institucijama. Radi se o tome da nova generacija propisa u Europskoj uniji doista učini zagovaranje, popularnije možda i točnije kazati, transparentnijim, odnosno reguliranijim, da bi se izbjegla ta jedna siva zona u kojoj doista se ne zna da li se radi o prenošenju interesa ili o njegove manipulaciji. Mnogobrojni primjeri, osobna iskustva i prijateljski pristup našega predstavnika u Europi ponukali su studente da izraze svoja mišljenja i potraže odgovore na brojna pitanja. Uvijek je interesantnije nakon predavanja čuti što zapravo zanima studente, o čemu oni na neki način razmišljaju kao otvorenim problemima. To je meni bilo danas jako važno jer dobio sam jako puno pitanja. Poslije predavanja Tonino Picula gostovao je i na Unidu radiju. Tom prilikom otkrio je kako i njegova karijera započela na jednom radiju, te naglasio veliku ulogu medija u demokratskom društvu.